činjenice da je nezaposlenost jedan od većih problema u čitavoj Srbiji, u našem gradu. Mi već duže vremena pokušavamo da pomognemo ljudima da dođu do posla, što mi sami preko naših mera, što sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, što sa partnerima kao što je HEOP. Da vas podsjetim da finansiramo stručnu praksu, gde je prvi konkurs proveden, drugi u septembru, da finansiramo obuke na radnom mestu, javne radove, gde je takođe konkurs proveden i radovi su uveliko u toku. Imamo naravno i subvencije za samozapošljavanje, uskoro ćemo dodeliti i te ugovore, to radimo zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Dodeljujemo grantove za početnike i za početnike preduzetnike sa HELP-om, ali to radimo i sa UNOPS-om preko programa reintegracija. Imamo po prvi put konkurs za žensko preduzetništvo, dajemo subvencije za preduzetnice, konkurs je u toku. Imamo subvencije za kredite, za privredu, gde je interesovanje zaista veliko, pogotovo ove godine, i subvenciju za stare zanate. Konkurs će biti raspisan u septembru. Što se tiče HELP-a, sa njima sarađujemo zaista dugo, već desetak i više godina, Boga mi, značajno više od 10 godina. Od 2005. godine. I do sada smo imali 16 projekata ekonomskog osnaživanja. Do sada je podržano 522 mala biznisa, 3 kooperative, a u periodu od 2014. do 2019. godine 300 lica je pohađalo stručne obuke prekvalifikacije. Ove godine će grantove dobiti 25 korisnika u vrednosti do 3000 eura. Ukupan budžet HELP-a zajedno sa gradom Pirotom je 75.000 eura, od čega HELP daje 45, a grad Pirot 30.000 eura. U toku je program reintegracije, da vas podsjetim i to, gde će najmanje 30 lica iz teže zapošljivih grupa dobiti grantove za samozapošljavanje, od toga najmanje 28 lica će se zaposliti kod poznatog poslodavca, tu subvencije dobiju poslodavci, najmanje 30 lica će dobiti prekvalifikaciju ili dokvalifikaciju, otvorili smo dobrosusedski klub u kome će najmanje 600 deca i mladih učestvovati na preko 250 inkluzivnih radionica. Tako da mislim da svi oni koji imaju hrabrosti i znanja i žele da sudbinu uzmu u svoje ruke i da pokušaju da preko ovih programa dođu do svog prihoda, imaju šanse preko grada Pirota i preko naših partnera. Još jednom čestitam vama koji ste danas dobili subvencije, nadam se da će vaši poslovi biti produktivni i uspešni i da ćete od toga ostvarivati ili dodatne prihode ili osnovne prihode za vas i vaše porodice.